Pod svodom nebeskim, nakon časnog Kur'ana, ne postoji vjerodostojnija knjiga od El Buharijevog Sahiha. El Kelimeh vas poziva da se pretplatite na komplet Sahih El Buhari, zbirke hadisa imama El Buharija, sa prijevodom profesora Mahmuta Karalića, uz komentare hadisa i najvažnije opaske. El Buharijev Sahih je najvažnija hadijska zbirka sastavljena od najvjerodostojnijih hadisa koji postoje. Kompletna zbirka je raspoređena u 7 tomova vrhunskog dizajna i kvaliteta na oko 5000 strana, B5 formata tvrdog uveza sa platnom. Cijena kompleta u slobodnoj prodaji će iznositi 120 eura. Pretplatnička cijena za Srbiju, Crnu Goru i Kosovo je 75 eura, za Bosnu i Hercegovinu 150 konvertibilnih maraka, a za zemlje Evropske unije 85 eura sa dostavom do džemata. Pretplata traje do kraja jula ove godine. Sve informacije možete dobiti na broj telefona 00381 6416 222 84 putem e-maila na pretplata@kelimeh.com, preko naše oficijalne Facebook stranice facebook.com/Kelimeh ili lično u knjižarama El Kelimeh u Novom Pazaru, kao i kod naših saradnika.